Od subote, dakle 14. oktobra, nadvožnjak na putu od Stare Pazove ka Golubincima biće zatvoren za saobraćaj zbog rekonstrukcije. Izvođač predviđa da će obustava saobraćaja trajati 2 nedelje ukoliko vremenski uslovi dozvole da se rekonstrukcija završi u tom periodu. Nadvožnjak je izgrađen prošle godine, pod garancijom je i izvođač je obavezan da izvrši sve popravke i ukloni sve nedostatke o svom trošku kako bi bio bezbedan za saobraćaj. Alternativni pravac za saobraćaj tokom rekonstrukcije nadvožnjaka je preko Inđije i Ljukova. Košarkaški teren kod sportske hale u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi ponovo je u funkciji. Obnovljen teren sa novom podlogom, koševima i novim tribinama namenjen je svim ljubiteljima košarke kako za rekreativno igranje, tako i za trening, ali i za organizovanje turnira u basketu i košarci. Za novi izgled košarkaškog terena zaslužna je lokalna samouprava, a prvi čovek opštine Đorđe Radinović obišao je rekonstruisan teren i ovom prilikom poklonio deci košarkaške lopte. Iz opštine kažu da je ulaganje u sportsku infrastrukturu veoma važno jer se omladini pruža bolji ambijent i uslovi za bavljenje sportskim aktivnostima. Najavljuju da će u skorije vreme sva javna sportska igrališta biti obnovljena. Radijatori će biti topli od 15. oktobra kod 2050 korisnika koje toplotnom energijom snabdeva javno preduzeće Toplana Stara Pazova. U toku letnjih meseci je urađen remont postrojenja u sve 4 kotlarnice i zahvaljujući pomoći lokalne samouprave zamenjen je stari toplovod u dužini od 250 metara u parku u Staroj Pazovi, a početkom meseca su izvršene hladne i tople probe. Stručna službe ovog preduzeća prate vremenske uslove, tako da će toplana uključiti sve kotlove 15. oktobra, kao što je i predviđeno odlukom o distribuciji toplotne energije, rekao je Zoran Vukašinović, direktor javnog preduzeća Toplana Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će raspisati izbore za 17. decembar po, kako kaže, zahtevu opozicije. Imaćemo parlamentarne, beogradske i vojvođanske, rekao je Vučić. Poručuje da ne veruje da će postojati bilo kakve sankcije protiv građana Srbije, a ako neko bude želeo bilo kakve mere da donosi, donosit će ih, kaže, tobož protiv njega lično. Za nas je važno da pokušamo da nastavimo dijalog, iako koga Priština ne želi, rekao je Vučić. Najavio je studentske kartice za popuste od 1. januara. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Kine Li Minga i u razgovoru izrazio nadu da će saradnja Srbije i Kine u narednom periodu biti još snažnija i jača. Odličan sastanak sa novim ambasadorom Kine u Srbiji Li Mingom, imajući u vidu visok nivo saradnje sa Narodnom Republikom Kinom, pokazao sam mu sve prostorije i upoznao ga sa svim saradnicima u predsedništvu, napisao je Vučić na Instagramu. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović rekao je da 2 godine prištinska vlada blokira CEFTA sporazum i imamo blokadu trgovine sa srpskim proizvodima na teritoriji Kosova i Metohije. Očigledno je da oni imaju jaku podršku za takvu politiku, rekao je Momirović. Kako je rekao, mnoge kompanije, pre svega sa juga naše zemlje, koje decenijama sarađuju sa albanskim partnerima, sada to ne mogu da urade, što je prvi put u istoriji, jer i za vreme rata Srbi i Albanci su poslovali. Uveren je da će Srbija pobediti i da ćemo uspeti da povratimo inicijativu, da vratimo našu vlast na teritorije 4 severne opštine i da ćemo uspeti da obezbedimo kompletno snabdevanje za sve naše ljude dole. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su VP 38 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom pretresa njegove kuće policija je pronašla i oduzela 85 grama suve biljne materije za koju se sumnja da je marihuana, pištolj, 2
revolvera i 54 komada municije. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Kako EPS najavljuje, bez struje će u ponedeljak, dakle 16. oktobra, ostati potrošači u Staroj Pazovi u 15 ulica u periodu od 9 do 14 časova. Tačan spisak istih možete pogledati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Također u ponedeljak, ali od 10 do 12 časova, bez struje će biti ulica Janka Kralja, Jovana Popovića, od ulice Branka Radičevića do kraja ulice, kao i Kalinčnjakova ulica od početka do broja 22, odnosno 23. U nedelju 15. oktobra u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi u periodu od 8 do 16 časova biće organizovani preventivni pregledi. Za žene starije od 40 godina radit će se ultrazvučni pregled dojke, a za muškarce starije od 49 godina PSA test koji može dijagnostikovati rani stadijum karcinoma prostate i to uzorkovanjem krvi u jutarnjim časovima. Oni kod kojih postoji sumnjena bolest biće upućeni na dodatnu dijagnostiku. S obzirom da su prevencija i rana dijagnostika od ključnog značaja za pozitivan ishod lečenja svake bolesti, u cilju bolje zdravstvene zaštite stanovništva, preventivni pregledi se održavaju tog dana u više od 150 domova zdravlja na teritoriji Srbije. Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine tokom ove sedmice prikupljaju krv širom pokrajine. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u nedelju 15. oktobra predviđena je i za Staropazovačku opštinu, najavljuju iz Crvenog krsta Stara Pazova. Krv možete darivati u osnovnoj školi u Golubincima od 8 do 10.30 časova i u Vojki u zgradi mesne zajednice od 11.30 do 14 časova. Prelazimo i na vesti iz sporta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u okviru drugog kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije sutra igraju meč u Sremskoj Mitrovici protiv ekipe Srema od 19 časova. Odbojkašice Mladinca iz Novih Banovaca u okviru istog takmičenja sutra gostuju ekipi Kleka u Zrenjaninu. U 10. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo sutra u Staroj Pazovi dočekuje ekipu 1. maja iz Rume, a po Dunavac u Belegišu Dinamo 1945 iz Pančeva. Omladinac u nedelju gostuje Šajkašu ekipi Borca. U 10. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički u nedelju igra u Novom Sadu protiv ekipe Indeksa. Dunav u Starim Banovcima dočekuje Cement iz Beočina, a Jadran u Golubincima Jedinstvo iz Rumenke. U 10. kolu Sremske lige Sremac će u nedelju u Vojki ugostiti Laćarak. U 7. kolu opštinske lige Sloga iz Krnješevaca u nedelju gostuje u Šatrincima. Sve utakmice počinju u 15 časova. U 7. kolu prve lige Srbije za žene ženski fudbalski klub Prave dame iz Starih Banovaca u subotu, dakle sutra u 15.30 igraju protiv ekipe Karađorđe u Topoli. U okviru 5. kola Super lige Srbije za kuglaše, Jadran iz Golubinaca će sutra na svom terenu ugostiti ekipu Crvene zvezde. Utakmica počinje u 16 časova, a ovaj najmlađi kuglaški klub iz Srema, koji se od ove godine takmiči u najvišem rangu, već je bio domaćin takmičenja 23. septembra, kada je igrao sa Vihorom iz Sombora i bila je to njegova prva pobeda. Jadran se nakon 4 kola Super lige Srbije nalazi na pretposlednjem 9. mestu na tabeli. Prvog dana vikenda jutro sveže po kotlinama i dolinama reka jugozapadne i južne Srbije sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 5 do 16, a najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.